Ako ti kažem Cherokee, Bronco i Land Cruiser, znaš da pričamo o kraljevskoj obitelji. U ovom videu nema ispunjavača, samo natpisi. Odabrali smo 12 klasičnih SUV-ova koji su definirali naše živote, desetljeća automobilske povijesti sažeta u strojeve izgrađene da traju generacijama. Pitanje na koje ćemo danas odgovoriti nije što je bilo najbrže ili luksuznije, nego što je izgrađeno čvršće, dizajnirano da preživi kad sve drugo zakaže. Ostanite do kraja i donesite vlastite zaključke o tome koji od ovih čeličnih ratnika zaslužuje titulu najneuništive. Krenimo. Broj 12. Chevrolet Tahoe iz 1998. Tijekom 1990-ih, Chevrolet Tahoe iz 1998. postao je standard za SUV-ove pune veličine. Bio je to golem, impozantan i snažan automobil, savršen izbor za one kojima je trebalo više prostora, snage i kapaciteta od srednje velikog SUV-a. Predstavljao je kraj ere dvoja vrata Blazera i početak nove ere obiteljskih SUV-ova. Dizajn je bio hrabar, s velikom maskom, dugim poklopcem motora i karoserijom koja je izgledala robusno i snažno. Podsjećao je na svog starijeg brata Chevrolet CK Pickup, a njegov kutijasti, mišićavi dizajn činio ga je spremnim za sve. Unutrašnjost je bila prostrana i udobna, s jednostavnom i funkcionalnom instrumentnom pločom. Tahoe je bio jedan od najvećih SUV-ova na tržištu, pa je prostor za putnike i teret bio neusporediv. Bio je idealno vozilo za duga obiteljska putovanja ili za prijevoz velikih tereta. Ispod haube nalazio se snažni sedmolitarski petotočkasti V8 motor koji je proizvodio solidnih 255 konjskih snaga i oko 330 funti stopa okretnog momenta. S tom snagom, Tahoe nije imao problema vući prikolicu, penjati se uz brdo ili jednostavno juriti cestom. Iako nije bio najučinkovitiji, njegova snaga i kapacitet učinili su ga vrlo popularnim izborom za one kojima je bio potreban radni automobil. Sposobnosti Tahoea bile su jedna od njegovih najvećih prodajnih prednosti, mogao je vući do 7000 funti, a ovjes i šasija omogućavali su mu da podnese bilo koju vrstu tereta. Bio je idealan za vuču čamca, prikolice za konje ili jednostavno za prijevoz veće skupine ljudi. Ovaj kamion obilježio je jedno razdoblje. Njegova veličina, snaga i svestranost učinili su ga jednim od najpopularnijih i najnezaboravnijih SUV-ova 90-ih. Broj 11. Toyota Land Cruiser FJ 55 1978. Godine 1978. Dok je svijet ubrzavao prema modernosti, Toyota je pogledala blato, kamenje, zaboravljene ceste i odlučila izgraditi vozilo koje ne samo da može dosegnuti kraj svijeta, već se vratiti cijelo. Tako je nastao Toyota Land Cruiser FJ 55, kojeg su mnogi s poštovanjem prozvali Iron Pig, željezna svinja zbog svog dugog, robusnog tijela i neobične ljepote. Ovaj model, izvorno predstavljen 1967. bio je Toyotin prvi pokušaj da svoju grubu i štedljivu liniju Land Cruisera pretvori u nešto poznatije, nešto što može osvojiti ne samo planine, već i predgrađa. A 1978. s posljednjim godinama proizvodnje, FJ55 je već pronašao svoj konačni karakter. Njegov dizajn bio je neobičan. Prednji dio izgledao je gotovo kao nešto iz vlaka s podijeljenom rešetkom i okruglim farovima ugrađenim u kvadratno, pomalo bezizražajno lice. Linije su bile ravne, geometrijske, bez mekoće ili estetskih ustupaka, ali ta rijetkost učinila ih je nezaboravnim. FJ55 je izrađen na istoj šasiji kao i Land Cruiser Series 40, ali s dužim tijelom, idealnim za prijevoz cijele obitelji, terenskih alata, zaliha ili svega istovremeno. Bio je to SUV maskiran kao karavan, rijetka kombinacija za to vrijeme, ali je funkcionirao. Ispod haube kucalo je srce zvijeri, 4-litreni redni šesterocilindrični motor, sposoban proizvesti 135 konjskih snaga i velikodušnih 217 funti stopa okretnog momenta. Nije bilo brzo, ali mi nije ni trebalo. Ovaj motor bio je doslovno neuništiv kamen.
Mogao je putovati tisućama kilometara kroz pustinje ili džungle bez treptaja. Mjenjač je bio četverostupanjski ručni, a sustav 4x4 s mjenjačem učinio je F-5 vozilom za penjanje, spašavanje i ekspedicije. Ovo nije bio gradski SUV, već ratnik prašine i grmlja. Unutra je udobnost bila spartanska. Instrumentna ploča bila je jednostavna, metalna, s velikim, lako čitljivim instrumentima, vinilnim sjedalima, lako prajućim podom i stražnjim prostorom koji se mogao preklopiti za smještaj svega. Njegova je funkcija bila jasna. Oduprijeti se, služiti i nikada ne zakazati. Broj 10. Land Rover Discovery 1995. Land Rover Discovery iz 1995. dokazao je da SUV-ovi mogu biti luksuzno vozilo s neusporedivim off-road sposobnostima. Ovaj model nije težio masovnoj popularnosti, već se usredotočio na publiku koja cijeni avanturu i profinjenost. Iako je prvi put predstavljen krajem 1980-ih, model iz 1995. bio je ključan za uvođenje na američko tržište, čime je učvrstio svoj ugled. Dizajn Discoverya bio je neupitan. Njegov estetski stil kutije za cipele s vertikalnim linijama i poznati stepenasti krov koji je pružao više prostora za glavu straga učinili su ga jedinstvenim. Izvana je bio robustan i avanturistički, dok je iznutra bio udoban i funkcionalan. Unutrašnjost je dizajnirana praktično, s visoko kvalitetnim sjedalima i jednostavnom instrumentnom pločom. Discovery je također imao prepoznatljive alpske prozore na krovu, koji su propuštali više svjetla i davali osjećaj prostranosti. Ispod haube, Land Rover Discovery iz 1995. godine dolazio je sve 8 motorom za premine 3,9 litre, koji je proizvodio oko 182 konjske snage i oko 232 funte stope okretnog momenta. Ovaj motor davao mu je impresivnu off-road snagu, ali prava čarolija bila je u pogonu na sva 4 kotača. Za razliku od mnogih konkurenata, Discovery je dolazio s trajnim pogonom na sve kotače koji ga je činio nepobjedivim na bilo kojem terenu. Što se tiče sposobnosti, Discovery iz 1995 bio je prvak, mogao je vući do 5500 funti, a njegov ovjes i šasija bili su dizajnirani za svaki izazov, od prelaska rijeka do penjanja po planinama. Nije bio najbrži ni najmoćniji SUV, ali je bio jedan od najsposobnijih svog vremena. Broj 9. Jeep Cherokee XJ iz 1984. Godine 1984. Jeep je učinio nešto što nije samo redefiniralo kategoriju SUV-ova, već ju je i prepisalo. Predstavio je Cherokee XJ, vozilo koje se pokvarilo nakon što je sve bilo uspostavljeno. Do tada su SUV-ovi bili golemi, teški, građeni na šasiji kamiona. Ali XJ je rekao, što ako ga učinimo kompaktnijim s agresivnim dizajnom i pretvorimo u terenski stroj bez gubitka udobnosti. Bio je to prvi SUV s monokok konstrukcijom. To ga je činilo lakšim, okretnijim i iznad svega učinkovitijim na cesti. Imao je pogon 4x4 s Command Track ili Select Track sustavom, ovisno o verziji, što je omogućavalo izbor između stalnog ili prebacivog pogona na sve kotače. Ispod haube, Cherokee X nudio je opcije motora u rasponu od četverocilindričnog motora od 2,5 litre do legendarnog rednog 6-cilindričnog motora s 4.0, koji je razvijao gotovo 190 konjskih snaga i više od 220 funti stopa okretnog momenta. Konfiguracija koja ju je učinila omiljenom među pustolovima, mehaničarima i kolekcionarima. No najiznenađujuća stvar kod Cherokee X nije bila samo njegova snaga, već i izdržljivost. Mnogi modeli prelazili su 300.000 km bez otvaranja motora, a teren je lako prolazio kroz zahtjevan teren koji je znatno skuplje marke činio neugodnima. Unutra je X nudio jednostavan, ali funkcionalan dizajn, analogne instrumente, ručnu klimu, debela platnena sjedala i kompaktnu središnju konzolu. Ali sve je dizajnirano da traje, izdrži udarce i omogući kabini da ostane netaknuta nakon godina korištenja.
Imao je vučnu sposobnost do 5000 funti, što je impresivno za njegovu veličinu, a kut ulaska i izlaska činio ga je pogodnim za strme uspone bez problema. Osim toga, njegov kvadratni dizajn s ravnim linijama i velikim prozorima nije bio samo estetski, već i vizija, vidljivost i jednostavnost popravka. Broj 8. Isuzu Trooper iz 1992. Isuzu Trooper iz 1992. bio je izazivač koji je ušao u ring 90-ih s monumentalnim izazovom. Dok je pozornost bila usmjerena na pobjede Mitsubishija Montera u Dakaru i legendarnu robusnost Nissan Patrola, Trooper je morao pronaći svoj put bez glamura svojih konkurenata. Njegov zadatak nije bio osvajati na izborima ljepote, već dokazati da iskrenim i jednostavnim inženjeringom može parirati ili čak nadmašiti pouzdanost velikana. Trooper je bio glavni izbor za kupce koji su cijenili čistu izdržljivost više od brendiranja i estetike. Njegovo oružje bila je njegova nepokolebljiva jednostavnost i snaga za zadatak. Izgrađen na neuništivoj šasiji s nosačima, bio je to pravi kamion prerušen u SUV. Njegov kutijasti dizajn značio je da je unutrašnjost prostrana, kabina s zavidnom vidljivošću sa svih strana i dovoljno prostora za 5 odraslih osoba i njihovu opremu. Iako je unutarnji dekor bio više utilitaran nego luksuzan, fokusiran na otpornost na zlostavljanje. Tu se Trooper izdvaja od novih crossovera. Zahvaljujući toj čvrstoj šasiji, Trooper iz 1992. imao je kapacitet vuče koji je udobno prelazio 2 tone, što ga je činilo ozbiljnim izborom za kampiranje ili vuču čamaca, što je bilo nezamislivo za buduće blaže modele. Njegov osmolitarski dvotočkasti V6 motor nije bio najsnažniji na popisu, ali je dizajniran da pruži dosljedan, besprijekoran okretni moment. Isuzu Trooper nikada nije bio kralj prodaje i stoga je najpodcijenjeniji na popisu. Ipak, stekao je nepokolebljivo poštovanje među puristima. To je dokaz da se 90-ih prava off-road sposobnost nalazila u dokazanom inženjeringu, a ne uvijek u marketingu. Broj 7. Jeep Cherokee S je iz 1978. U svijetu u kojem su SUV-ovi počeli postajati simboli slobode i avanture, Jeep je lansirao jedan od svojih najpoznatijih dragulja, Cherokee S je. Ovaj srednje veliki SUV spojio je Jeepove legendarne terenske sposobnosti s dizajnerskim pristupom udobnosti i svakodnevnom životu, uvodeći novu eru za terenska vozila. Cherokee S je poznat i kao klasični Cherokee, predstavljen je kao kompaktnija i upravljivija verzija od Wagonera, ali bez gubitka snage i svestranosti. Njezin dizajn, četvrtasti i robustan, s čistim linijama, dao joj je prepoznatljiv karakter, savršenu ravnotežu između snage i stila. Do 1978. ovaj je model već osvojio vozače koji su željeli vozilo i za gradske i za prirodne izlete. Ispod haube, Cherokee S mogao je biti opremljen rednim šesterocilindričnim motorima i snažnim petotočkovnim 9-litrenim V8 motorom, koji je razvijao oko 185 konjskih snaga i okretni moment od 345 Nm, dovoljno da dominira bilo kojom cestom. Postojala je i još snažnija verzija sa šesterolitrenim V8 motorom, sa 6 točaka koji je isporučivao do 215 konjskih snaga i okretni moment od 430 Nm, značajno povećavajući vučnu sposobnost i performanse na zahtjevnim padinama. Njegov sustav vuče 4x4 s prijenosnim kućištem s 2 brzine omogućavao mu je prebacivanje između načina rada s visokim i niskim prijanjanjem, čineći ga svestranim vozilom sposobnim samouvjereno savladati blato, snijeg, pijesak ili kamenje. Robusni ovjes i karoserija na šasiji osiguravali su sigurnu i udobnu vožnju po zahtjevnom terenu i pri brzinama autoceste. Broj 6. Toyota 4Runner prva generacija 1984. Prva generacija Toyota 4Runner rođena je s idejom koja se 80-ih činila revolucionarnom. Uzeti bazu Hilux pick-upa i pretvoriti je u zatvoreni, poznati i sposobni SUV. Ali koja je bila formula?
šasija pick-upa, kompaktna karoserija i uklonjivi krov od stakloplastike koji su ga pretvorili u kabriolet SUV. Da, 4Runner se mogao pretvoriti u pick-up samo uklanjanjem stražnjeg krova. Bio je svestran, robustan i potpuno drugačiji od onoga što je tržište tada nudilo. Toyota ga je lansirala 1984. godine i ono što se činilo kao eksperiment na kraju je postalo jedan od stupova njezine off-road ostavštine. Ispod haube nalazio se dvotočkovni, 4-litarni 22R, 4-cilindrični motor s 97 konjskih snaga i 144 funte stopa okretnog momenta. Nije bio brz, ali je bio pouzdan. Kasnije verzije nudile su se s motorom 22R, s elektroničkim ubrizgavanjem i turbo varijantom koja je dosezala 135 konjskih snaga. Postojala je i verzija V6 motora s 3.0 litre i 155 konjskih snaga. Iako mnogi entuzijasti preferiraju 4-cilindrični motor zbog legendarne izdržljivosti. Mjenjač je mogao biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski, a trakcija je bila povremeno idealna za off-road avanture. Njegova vučna sposobnost bila je oko 2500 funti, što je bilo dovoljno za vuču motocikala, lakih prikolica ili kamperske opreme. Unutra 4Runner je nudio upravo pravu količinu, izdržljiva platnena sjedala, prostor za 5 putnika i jednostavnu, ali funkcionalnu konzolu. Neki modeli SR5 uključivali su inklinometar, visinomjer i estetske detalje koji su ga činili privlačnijim. Nije bilo ukrasa, ali osjećala se iskrena vožnja stvorena da traje. Broj 5. Ford Explorer XLT 1994. Ford Explorer XLT iz 1994. dosegao je vrh ne zato što je bio najrobusniji ili najinovativniji, već zato što je nesumnjivo onaj s najvećim povijesnim utjecajem na cijelom popisu. Misija Explorera bila je isključivo kulturna i tržišno orijentirana. Morao je uvjeriti američku srednju klasu da zauvijek napusti svoje karavane i uđe u više, sigurnije i dominantnije vozilo. Ford je morao spojiti grubost svojih kamiona s udobnošću osobnih automobila kako bi stvorio neodoljivu prodajnu mašinu. Explorer je to postigao nudeći dojam luksuza i robusnosti po pristupačnoj cijeni. Njihovo tajno oružje bila je savršena ravnoteža između pouzdanosti kamiona i moderne udobnosti. Izgrađen je na šasiji i karoserija na okviru, što mu je davalo snagu i stvarnu vučnu sposobnost pick-upa, lako prelazeći 2 tone otpora. Ispod haube, sveprisutni V6 motor od 4.0 litre nudio je okretni moment i snagu potrebnu za život u predgrađu, uz osjećaj sigurnosti koji niski automobili nisu mogli nadmašiti. Ali pravi mamac bio je unutra. Na Exploreru luksuz je bio važan. XLT verzije imale su udobna sjedala, električne podizače prozora, klima uređaj i razinu završne obrade koja je njihove tvrde rivale činila kao vojne utilitarne automobile. Bio je to prvi SUV kojem je udobnost bila prioritet. Ovaj SUV postao je prodajni fenomen. Bio je to najprodavaniji američki automobil desetljeća i potaknuo je globalni val, koji je zauvijek redefinirao automobilski krajolik. Broj 4. Mitsubishi Montero kasne 80. kosa crta rane 90. Mitsubishi Montero krajem 80-ih i početkom 90-ih zaslužio je svoje mjesto na ovom popisu ne marketingom, već čistom zaslugom na najzahtjevnijem terenu na svijetu. Dok su drugi SUV-ovi prodavani s obećanjima, Montero ih je ispunio na reliju Dakar, najbrutalnijem natjecanju ikad stvorenom. Ovo vozilo je od temelja dizajnirano kao pravi terenac, s robusnom šasijom, ovjesom s dugim hodom i jednostavnim, ali učinkovitim mehaničkim sustavima. Vanjski dizajn bio je funkcionalan, a ne estetski, s četvrtastim linijama koje su maksimizirale unutarnji prostor i kutove napada. Ispod haube Montero je nudio motore od 4-cilindričnog 2.6-litrenog motora do snažnog V6 motora s 3.0 koji je razvijao oko 150 konjskih snaga.
Prava zvijezda bio je njegov Super Select 4WD sustav koji vam je omogućavao prebacivanje između pogona na 2 kotača, povremenog pogona na 4 kotača, stalnog 4 kotača i pogona na 4 kotača s centralnim zaključavanjem, sve bez zaustavljanja. To je bila tehnologija kojoj će konkurencija trebati godine da je dostigne. Unutra Montero je kombinirao funkcionalnost s iznenađujućom udobnošću za svoje vrijeme. Sjedala su bila čvrsta, ali udobna, instrument ploča jednostavna, a svi upravljači nadohvat ruke. Njegova vučna sposobnost prelazila je 3500 funti, a mogao je prevesti do 7 putnika u verzijama s 3 reda. Ono što ga čini zaista teškim jest njegova dokazana ostavština, ta su vozila prelazila pustinje, penjala se na planine i preživljavala desetljeća ekstremnog zlostavljanja. Treće, Nissan Patrol 80. i 90. Nissan Patrol iz 1980. i 1990. je prava definicija neuništivosti. Dok je Land Cruiser stjecao ime na zapadu, Patrola je tiho dominirala najneprijateljskijim dijelovima svijeta, od pustinja Bliskog istoka do australskih džungli. Ovo vozilo je izgrađeno s jednostavnom filozofijom, uvijek mora raditi, bez obzira na uvjete. Njegova ljestvena šasija bila je toliko robusna da su je mnogi uspoređivali s vojnom opremom. Čvrsta prednja i stražnja osovina, ovjes s lisnatim oprugama i beskompromisna konstrukcija učinili su ga gotovo neuništivim strojem. Ispod haube, legendarni četverotočkovni, dvolitreni dizelski motor bio je komad željeza koji je mogao raditi na gorivo upitne kvalitete i nastaviti raditi 100.000 kilometara. Postojale su i verzije s jednako robusnim benzinskim motorom od 4.0 litre. Sustav vuče 4x4 bio je jednostavan, ali učinkovit, s dvostupanjskim redukcijskim mjenjačem i diferencijalnim blokadama u najopremljenijim verzijama. Njegova vučna sposobnost lako je prelazila 4000 funti. Unutrašnjost je bila spartanska, ali funkcionalna, dizajnirana da se po potrebi opere crijevom. Ono što Patrolu čini zaista posebnom jest njezina svjetska reputacija. U zemljama gdje su ceste samo preporuke, a održavanje ograničeno, Patrola ostaje sredstvo izbora. Uobičajeno je vidjeti jedinice s više od 500.000 km koje rade svakodnevno. Drugo, Ford Bronco treća generacija 1980. Godine 1980. Ford nije samo redizajnirao pick-up, već je redefinirao što SUV treba biti. Bronco je ušao u svoju treću generaciju radikalnom transformacijom, kraći, lakši, aerodinamičniji, ali jednako izazovan. Twin Traction Beam, neovisni prednji ovjes, bio je revolucionaran u SUV-u te veličine, svaki prednji kotač mogao se kretati autonomno. Rezultat je glađa vožnja po cesti bez gubitka hrapavosti, koja ga je obilježila s asfalta. Ispod haube, Bronco je nudio opcije za svaki ukus. Najikoničniji motor bio je V8 snage 5.0 litre sa 152 konjske snage i 270 funti stopa okretnog momenta. Također je bio dostupan 9-litarski četverotočkasti redni šesterocilindrični motor sa 122 konjske snage i 250 funti stopa okretnog momenta. Oba motora nudila su vučnu sposobnost veću od 5000 funti i bila su spojena s četverostupanjskim ručnim mjenjačem ili trostupanjskim C6 automatskim mjenjačem. Unutrašnjost je bila profinjenija nego ikad. Imao je široka sjedala, vinilne ili tkaninske presvlake, opcionalnu središnju konzolu, električne prozore, a AM/FM radio i, kao novitet, integrirani CB radio. Instrument ploča uključivala je tahometar, digitalni sat te mjerače tlaka i opterećenja. Karoserija je i dalje bila dvoja vrata s uklonjivim krovom, konfiguracijom koja je omogućavala pretvorbu u otvoreni SUV, idealan za izlete na otvorenom. Danas se taj Bronco pamti kao onaj koji je označio početak nove generacije, one koja se ne samo prilagodila, već i vodila, one koja je ponižavala svoje rivale inteligencijom, a da pritom nije izgubila svoju divlju suštinu. Prava robusnost ovog bronca ležala je u njegovoj pojednostavljenoj arhitekturi šasije izvedenoj iz F serije 150, koja mu je davala strukturnu krutost kakvu njegovi konkurenti s jedinicama nisu mogli ni sanjati o dostizanju.
Twin Traction Beam sustav ne samo da je poboljšao udobnost, već je omogućio i znatno bolje kretanje prednjeg ovjesa na strmom terenu, štiteći diferencijal od izravnih udaraca o stijene. Na tržištu zamjena 80-ih bilo je uobičajeno vidjeti ove jedinice opremljene gumama od 33 inča bez potrebe za većim modifikacijama, što je dokaz prevelikih lukova kotača. Njegova mehanička izdržljivost bila je takva da su 9-inčni Fordovi, stražnji dijelovi osovine postali zlatni standard za graditelje pustinskih trkačih vozila, sposobni izdržati toplinske i mehaničke napore tisućama kilometara neprekidnog opterećenja. Broj 1. Toyota Land Cruiser Series 60-80-ih. Toyota Land Cruiser 60 Series iz 80-ih zauzima nedvojbeno prvo mjesto kao najizdržljiviji klasični S uvijek ikad proizveden. Ovo vozilo nije bilo dizajnirano da impresionira u izložbenom salonu, već da preživi kraj svijeta. Izgrađen na masivnoj šasiji u obliku ljestvi s čvrstim osovinama sprijeda i straga, ovaj Land Cruiser bio je praktički neuništiv. Ispod haube nadmašili su legendarni dizelski motor od 4.0 litre ili benzinska verzija s 4.2 litre, oba željezna bloka sposobna za rad desetljećima uz minimalno održavanje. 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski mjenjač bio je uparen s 2-stupanjskim prijenosnikom s centralnom bravom. Njegova vučna sposobnost prelazila je 6000 funti. Unutrašnjost je bila prostrana i iznenađujuće udobna za čisti SUV s 8 sjedala. Ono što seriju 60 čini apsolutnim brojem 1 jest njezina svjetska reputacija kao najpouzdanijeg vozila ikad izgrađenog. Humanitarne organizacije, znanstvene ekspedicije i ekstremni avanturisti povjeravaju svoje živote ovom vozilu. Uobičajeno je da jedinice s više od 1.000.000 kilometara još uvijek rade. Land Cruiser Series 60 nije samo najteži na ovom popisu, već je vjerojatno i najizdržljivije vozilo ikad napravljeno.